agresiju na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Molim vas da podržite gospodina Akifa Agića. Hvala vam. Puno vam hvala. Hvala majkama i očevima pa su rodili ovakve sinove. Ovdje ispod releja, ispod krča, ispod stubića, ovdje se branila Bosna, ovdje je puno krvi bilo. Niko nam nije vjerovao. Hvala našoj djeci koja se igraju u našim mahalama i sokacima da ovu istinu prenosi o velikim ljudima, velikim njihovim očajima, velikim borbama koje su bile. Ja kažem legende o nama trajući. Svaki borac armije Republike Bosne i Hercegovine koji je nosio pušku i branio svoju domovinu je vredniji od mene. Moj zadatak je bio u ratu da bilježim i pišem i amanet je ostavio, hvala Bogu, da smo to uspjeli. 20 godina je veliki prošlo, konstantno traganja za nekom istinom, svi u nas, posebno roditelja i djeci, oni koji su izgubili. Agresija Hrvatske na Republiku Bosnu i Hercegovinu svakako da nije ni prestala, ni sada, sada su drugi oblici. Vi sa širom Bosne i Hercegovine, gdje nisu Bošnjaci, uglavnom ćete vidjeti kućne slike unutar Tuđmana i ostalih zločinaca koji su ovo nama skrojili. Ipak, zbog mlađih, da se vratimo 92. Pakleno je bilo gore u Višegradu. Pakleno, grozno, foča, pali se, ubija se sve. Ostatak Bosne i Hercegovine koji nije zahvaćen ratom, a bez naoružanja, bez ičeg, automatski referendumom Republike Bosne i Hercegovine zatvaraju se sve kapije za naoružanje patriotskih snaga, onih snaga koji će braniti Republiku Bosnu i Hercegovinu. Herceg Bosna je napravljena 91. u decembru. Vidite kad govorimo 91. u decembru. I oni su odmah vršili podjelu Bosne i Hercegovine. Vratili smo se dakle na istočnu Bosnu. Isto vrijeme u slobodnim dijelovima Bosne i Hercegovine kretanje muslimana je bilo zabranjeno. Dakle, izlazak i ulazak u Gornji Bakuf i druge opštine gdje je bio HVO morale su potvrde da bi se moglo kretati. Taj prvi perfidni oblik diskriminacije, ponižavanja, za malo one umnije odmah se znalo šta nas čeka, a za one koji nisu znali neće nikad ni saznat ni poslije ovoga. Tako i bivaju prvi junski sukovi gdje smo napadnuti od združenih jedinica, gdje se opet trebalo prepočiniti HVO, nas koji smo brojni da se počini HVO. Ti prvi sukobi su nekako se poigrali i nikako nije se moglo vjerovati. Meni je posebna čast večeras što je sa mnom među ostalim legendarnim našim komandantima, Tahirom, Jupijem, onaj trojac, Dževdo, Dino i Tahir, da je ovdje sa nama naš Hanefija Prijić koji je tad u junu 92. znao reći stop. U Allah rahmetilje Goranu 20. ide, neće biti zaboravljeno, ide i godišnjica 20. decembra će biti posebno večeri i materijali o njemu. Taj smo jun izdržali. A HVO u Srednjoj Bosni i Armija Republike Bosne i Hercegovine na dijelovima gdje nije imao dodir Mate Boban, gdje su bili sa četnicima, bili su korektni i dobri odnosi. Nekakav se sudržavao odnos. Sve do oktobra 92. gdje združene jedinice, silovito ulazi združene jedinice sa oruđima i oruđima Hrvatske vojske ulazi u prozor. U isto vrijeme, dogovor Karadžić i Boban, gubi se i grad Jajce. Jajce zauzimaju četnici, a prozor zauzima HVO i HVI. Tad sam jedan izvještaj, ovi stariji se sjećaju rečenica, slučaj prozor nikad više po bošnjački narod.
svi mi ovdje, i moj isto legendarni komandant Pajo, tu smo u ovoj kući, koji su Hane bili ovaj, zaključak je bio slučaj prozor nikad više pobožnjački narod. A odmah poslije tih sukoba u oktobru delegacije Sarajeva dolazi delegacije da se smiri stanje, jer je u onom dijelu Bosne i Hercegovine pakao. Znači, počeje gore od Višegrada, počeje, Prijedor su već davno odradili, konc logori su napravili, tako da je jedno stanje da Bog sačuva. Delegacije koju je predvodio Slobodan Praljak u nas u hotelu Radušu sa kompletnim HVO-om i TO-om iz Mostara, pravi se jedan onako, kako bi rekao, nonšalantan sastanak, kao to su bile u prozoru neke male čarke i to se više neće ponoviti. Svakako, sve što govorim, sve je bilježeno, sve imamo dokaze i hvala dragom Bogu da je to tako bilo. Dolazi januar. Januar 93. dolazi. Januar u njihovim novinama krvavi sjećanj. Taj januar Gornji Vakuf nikad neće zaboraviti. Dobro opremljene jedinice su okružile Gornji Vakuf. Sve što je imao HVO i HV, da su imali samo jedan cilj. Koji cilj? Cilj da se zauzme ovaj dio Mahali. Zašto ovaj dio Mahali? Samo je bitna komunikacija. Od prozora do Novog Travnika su cestovno vezani. Najžešći udari tad, januara 93. su se ovdje sručili. Opet ponavljam zašto? Samo zbog geografije. A takva politika i takva opterećenost rata naše političke vodilje je dovelo u jedno vrlo teško stanje sviju nas. HVO i Armija Republike Bosne i Hercegovine u cijeloj Bosni i Hercegovini, gdje su god bili skupa, su pili espresso kafe. Jer razumijete o čemu govorimo mi koji smo tu, roditelji koji ste i koji ste borci bili, govorimo 93. Espresso kafa se pije u Bugojnu, espresso se u Kaknu, espresso kafa se pije u januaru u Mostaru, Jablanici, svuda. Samo združene jedinice su napale našu Mahalu tu ovaj. Imali smo tada 97 poginuli što ima, a u pojedinim dijelovima, rubnim na našoj opštini, nije se metak ispalio. Ta perfidna politika da kao komšija znajeće na komšiju se izuzetno nas je koštala, ali smo došli svijesti. 15. januara 93. Željko Šiljek daje ultimatum. Armiji Republike Bosne i Hercegovine mora se počiniti. Položit ćete oruđe i izlazite. Ja sam na sastanku sa komandantom Magićem prisustvovao u UN kancelariji i raskoračio se taj sada, ako Bog da, bit će priveden i on, Bože, vremena, Željko Šiljek. Taj tu, neću da ga vidim, neće da budi. Kaže njemu Fahrudin Agić, bit će on. Kaže, major Stuart, kaže, ostaće novinar, kaže, što ima, vi ste, upravo sam dobio informaciju, snajperom ubili sa hotela Radušte i mog borca. I ostali smo tad na tom sastanku. Između ostalog, taj ultimatum 15. januara je dat da se armija mora počiniti HVO. Tad traju pregovor u Ženevi. Dogovoreni su podjela, znači, Bosne i Hercegovine, odnosno da Gornji Vakuf ulazi u provinciju gdje će se počiniti HVO. Allah rahmetelji Alija nije potpisao nikakav papir, ali je ogroman pritisak, već s ovenom plan je tad bio. Ogroman je pritisak bio tad ovaj. Iranski predsjednik naziva Franju Tuđmana, pita šta je sa Gornjim Vakufom. Kažem, to ja bilježim iz naših rokovnika. Pazite, iranski predsjednik. Zašto? Iranski predsjednik, iranska država je pomagala i Hrvatsku. Sve naoružanje koje je trebalo stići za Bosnu i Hercegovinu, oni su sebi, nama su samo po neki djeliće puštali što ima. Dakle, i financije, evo vidite sada ovo što se piše po novinama Janeza, Janšu i Stega i sve će se to, ako Bog da, razotkriti. Rele je pao, teška kvota, Mahala je u teškom stanju, Krč je pao. Najgore što se moglo desiti armiji Bosne i Hercegovine, znači ni oružja, niče. Komandant Jupi, tadašnji, znači kad kažemo januar, govorim 93. tako su nam lijepo osmislili, tako nas silovito udarili. Jupi je došao, Faruk Kaganović s jednom čitom, i došao je u Busu sa Pušćanima. Ogruhnuli su sa tog dijela što ima
i tad je se ponovo, mi smo predah uzeli, balansirali stanje i izdržali smo taj krvavi sjećan. To je možda najgori period. Od tog perioda jedna totalna mobilizacija svi nas u svakom pogledu, i majki, i očeva, i trgovaca, i svega je krenulo na naoružanju, jer je se znalo da se to neće zaustaviti. Sve to biva do aprila, 15. aprila, valjivi mir i nemir. 15. april se dešava stravičan zločin u Ahmićima. Zašto je onako stravičan? Onako gnusno ubit 109 ljudi, popaliti ih je imalo samo jedan cilj. Moraju se poremetiti dobrosusjedski odnosi između Bošnjaka i Hrvata. Tamošnji Hrvati i ovdašnji Hrvati ovo nisu htjeli. Zato su učinjeni tako veliki zločini da se napravi razdor i rascjep unutar naroda, da se jednostavno zamrzi. Taj ciljani, osmišljeni zločin u Ahmićima će se ponovo ponoviti u Stupnom dolu gore 93. Od tog 15. aprila pale su maske sve. Krenuo je Mostar, krenulo je sve. Zapalilo je se sve ovaj. Oni su ponovo udarili po selima Voljica. Pokušavali su silovite udare kako na Mahalu, tako na Vrse. Ako se ne može Mahala uzeti, pokušat će se uzeti vrlo važno strateški kota Vrse. Stoga jesu najžešći udari bili uvijek na taj gornji dio. A onda se od Hame i od nekog krene pjesma Mira, pa se graši do krča svega i tako se izdržalo. I ušli smo u jul 93. U julu u 93. dešava se jedna stvar koju je malo ko očekivao. Pregovori u Ženevi traje, sad i vodi Vens i Stoltenberg. Pregovori su pri kraju. Pravi se trodijelna država u Sarajevu, Brčkom, Goraždu, u svim dijelovima, u vrlo teškoj smo situaciji. Naša predsjedništvo i delegacija, što ima istjerana u čošak na ponižavajući način, da se Republika Bosna i Hercegovina mora pocijepati na tri dijela. I najveći dio će se dati Bošnjacima što ima. Izuzetno loš scenarij Evropske zajednice i Međunarodne zajednice. To je izuzetno što je i sad se vidi na dijelu šta se sprema Bošnjacima muslimanima. Tada se dešava nešto, nepredvidivo se dešava. Allah rahmete je, ali su protvrili, ali ja se varako što ima. Stjeran je, vjerujte mi, po tadašnjim informacijama. Stjeran i od delegacije naši, mi Bošnjaci, istrebljenje nam je spremano. Razvija se, dešava se događaj da su 20. u Bugojnu krenuli sukobi. Armija i HVO. 21. 22. 23. Pregovori se, dostavljaju se informacije, zove predsjednik Izetbegović Bugojno. Recite mi ko je u Bugojnu. 27. jula najznačajnija pobjeda armije Republike Bosne i Hercegovine u tom periodu, a i narednom periodu koji će krenuti kao prekretnica sa HVO-om i Hrvatskom vojskom. Bugojno je oslobođen grad 27. jula. Izetbegović iz Ženeve zove, ko je u Bugojnu? Mi smo predsjednici u Bugojnu. Ponovo prođe 2-3 sata, ko je u Bugojnu? A delegaciju koja je bila sa predsjednikom Izetbegovićem, između ostali i sadašnji gradonačelnik Sarajeva Komšić, Stjepan Kljuć i ostali, svi su se tada odgradili od Alije Izetbegovića. Nekako su, ne bi im drago što je armija Republike Bosne i Hercegovine oslobodila Bugojnu. Šta je značilo to za Republiku Bosnu i Hercegovinu? To je značilo nešto najviše. Najviše 5000 slobodnih vojnika armije Republike Bosne i Hercegovine dobro opremljeni. Jajačka brigada, Donjevakuska brigada i Bugojanska brigada su bila garancija da Republika Bosna i Hercegovina i bošnjački narod neće nestati. Dešava se veliki udar hrvatske vojske na Lihama, gdje su zaustavljene hrvatske regularne jedinice. Zaustavljena je agresija, naprijed se ne može. I dešava se za nas najvažniji dan, 1. august 1993. gornji Vakuf je deblokiran. S tim su se vojnom gledišta stekli potpuno uslovi za jedan lako pokretljiv i lako odbraniv teritorij Bosne i Hercegovine koji će štititi armija Republike Bosne i Hercegovine. A Franjo Tuđman je tad izvještaje koje sam ja posljeđivao, oni su znači diljem svijeta bili, gdje god bilo Bošnjaka je se čulo, kosa je se jezla. Znači kad su hrvatski vojaci svega, sve smo poslije tu u dokazicama što ćete u narednom periodu, neke dijelove ćete vidjeti, a ko Bog da u budućem vremenu vidjeti. Sve što je imao i uz pomoć normalno
evropske zajednice i ostalih koji su nas mrzili, sručili su protiv nas. Armija je armija tad. Tako da dolazimo pod kraj augusta, jedan od najkrvavijih perioda, i ulazi se u taj septembar prije 20 godina. Udarili su, nije to ravnopravna borba, to su juče je bila automehaničari s pušicama, tu su tenkovi, transporteri, helikopteri, desanti, to je sve što ima jedna moderna država, što ima u zapad, nas je ciljeno. Ali je imalo jednu prednost, imalo je takva geografija i takav teren kod nas, imalo je se moral, tu su dole djeca, tu su majke i tu je šehijsko groblje. 3. septembar je onako kao i krč, bolan, kad kaže noć, samo noć, kako su te teške noći bile, kako je to vrijeme bilo. Hrvatska, ja sam proslijedio ovo pismo tad predsjedniku Izetbegoviću, on je bio u Njorku tad na sastanku, i kad je dobio, zvao je odmah Hadža Sanovića, komandanta i Delića, da pita šta se stvarno dešava s Gornjim Vakufom. Poslije toga su mene preko naših vezista su spojili i sa Šriberom i sa Hadža Sanovićem, pita, ovdje je pakao, Gornjim Vakufu treba pomoć. I dalje je situacija, 3. oktobra 1993. sam ja u Sarajevu kod predsjednika Izetbegovića gore. Ušao sam, znači, u državnu bezbjednost i pitam, kaže, Agić je stigao, kad me može primiti, možemo primiti, predsjednik te može primiti odmah. Predsjednik Izetbegović sam tada, ostanjem u Gornjem Vakufu, onako kako možda znaju moji Vakufljani, kako ja nas volim i kako sam govorio o strahotama koje smo prošli. Podobro sam objasnio. Tu je bio njegov sin Bakir Izetbegović, šef kabineta, koji je sve pribilježio ovaj. Haris Silajdžić na izlazu kaže, morate izdržati. Mi idemo u Njork delegaciju, spremamo, ponovo idemo u Njork. Bill Clinton tad preuzima predsjednički mandat, što ima, i globalna situacija se mijenja po bošnjački narod. Europa nije htjela nama pomoć. Svi vi koji ste ranjeni bili, imali ste svjedoci tu u OMG baza bila, da nikad naftu ste morali otimati, sve se moralo, da nam nikad nisu htjeli sjelici tamo, gdje je Allah rahmet ili Goranova, gdje je bolnica, gdje je komanda, nisu sjelicu htjeli dati ovaj. Oni su naše zlo pakovali i oni su nama pripremali. Porodica od predsjednika Izetbegovića je tada, znači, on je ne iznevjeren, nego podobro zakrhanim nožom od Franje Tuđmana. Izetbegović je tada presjekao potpuno i kompletno stanje i sa Evropskom unijom se mijenja, jer se uključuje Amerika. Dalji tok događaja, sve je dalje išlo na potpunom završetku rata. Zašto? Nije Hrvatska više mogla poslati vojnika koji mogu probiti ovu relaciju Bugojno, Gornji Vakuf, Jablanica, Mostar. To je lako branjiva teritorija za borce Armije Republike Bosne i Hercegovine, a za njih nikad ne osvojiva, jer treba ući čizma. Tako se i napravio Vašingtonski dogovor, da dalje o ratu ćete imati priliku, ako boda, i u ovim filmovima i svega. Jedna moja mala ispravka, ovo je samo jedan dio montiranog materijala koji će, ako boda, u određenim periodima nadolazi sve. Neće biti niko zaboravljen. I od ovih mojih boraca, majki, komandanata, svega, ako zaboravim sada nekad, nisu zaboravljeni. Vidjeli ste i kod mene u galeriji što ima moje najljepše slike, to su slike ovih iza mojih leđa. Da im Bog dadne lijepi rahmet i da ovu našu mahalu, naša djeca znaju čuvati kao ovi sinovi što su to uradili. Hvala vam najljepši i hvala vam, ova moja mahala, ovaj naš Vakuf, ovakav kako je stanje, kad ovo pogledate, on ima dušu i srce, ako Bog da, bit će i bolje na faki. Hvala vam puno, moji vas. Hvala gospodinu Akifu na sigurno velikim riječima i velikom govoru. A meni preostaje da se zahvalim svima vama koji ste se odazvali ovako velikom broju i uveličali ovu našu svečanost večeras. Vidimo se, ako Bog da, nekom drugom prilikom.